Mijenja se geografska karta kraja. Izgrađeni jedinstveni sistem vještačkih akumulacija Desivoja, Vrbe i Klinja, zapremine 17 miliona kubnih metara vode u kraškom području Ulinja na nadmorskoj visini preko 1000 metara, nepresušni je izvor vode za potrebe prve i druge faze termoelektrane Gacko, predviđenog kapaciteta 600 megavata. Vode ovih jezera, okružene planinskim visovima Lebršnika, Volujaka i Zelengore, pružaju izuzetne mogućnosti za razvoj turizma. Februara 1983. godine potpaljen je kotao u termoelektrani Gacko